Zdravo svima. Evo za današnje druženje jedan Kraljev Gambit. Inače jedna jako uzbudljiva i dinamična partija koja je pružila razne mogućnosti za dalji nastavak. Inače sa jednim fantastičnim napadom i naravno nekoliko interesantnih poteza. Naša partija se nastavila pešakom G5, posle čega Beli odlučuje da razvije lovca. Slijedi lovac G7. Slijedi D4 da bi nakon pešaka D6 usledio razvoj skakača C3 i posle toga je crni jednostavno razvio svog lovca G4 vezujući belog skakača, zato beli rokira, stavlja topa u odbranu i partija se nastavlja razvojem skakača E7. Moglo bi se reći da smo ovdje u ovom momentu partije već u zanimljivom delu u kome beli jednostavno planira napad na sljedeći način. Lovac uzima pešaka f7, dajući šah, žrtvuje svog lovca, pritom osvaja pešaka. Ideja ove žrtve je da ako kralj ukloni lovca, skakač dobiva još jednog pešaka, pritom daje šah i nakon pomeranja kralja dama uzima lovca g4, tako da bi za jednog lovca beli dobio dva pešaka i lovca. Zato crni u našoj partiji igra kraljem f8. Ne prihvata ovu žrtvu i naša partija se nastavlja vraćanjem lovca na polje c4. Slijedi razvoj drugog skakača d7. I tu smo u prvom, moglo bi se reći, zanimljivom, možda i kritičnom momentu partije u kome beli jednostavno nastavlja sa zanimljivim žrtvama. Igra ni manje ni više skakač ipak uzima pešaka g5. Pritom otkrivajući najjaču figuru, a kao što vidite to je dama. Crni odlučuje da sada ipak ukloni damu. Upada u probleme. Skakač dolazi na polje e6, daje šah, napada kralja. Napada i protivničku damu. U ovoj situaciji nije dobro igrati kraljem e8. Iz kog razloga? Jer skakač prvo uzima lovca, daje šah, još jednom pomera kralja, da bi nakon tog poteza jednostavno kralj se vratio na polje f8 i bi još jednom napadnut, tako da bi pala i dama i lovac. U našoj partiji crni odlučuje da nastavi igru kraljem f7, došavši naravno na udar i lovcu nakon pomeranja skakača. I partija se nastavlja. Skakač uzima damu, dvostruki šah od strane skakača i od strane lovca. Kralj pritom izlazi na polje g6 da bi prvo došao na udar lovcu, još jednom pod ovim udarom prisiljen odlučio da krene napred i u našoj partiji on se odlučio da ide na polje g5. Na kraju partije vratit ćemo se na ovaj potez i vidjeti šta bi se dogodilo da je kralj išao na polje f6. Kao što rekoh, partija koja će pružiti razne mogućnosti za napad koje vode ka pobjedi beloga. Dolazak kralja na polje g5 je bio izvanredna prilika za novi napad i lovac uzima tog pešaka podržano od strane topa dajući novi šah, tako da je kralj još jednom prisiljen na pomeranje. On silazi na g4, dolazi na domet malom pešaku h3 koji ga još jednom pomera na h4, posle čega beli odlučuje da igra kraljem h2. To je dalo malog predaha crnome da nakon skakača g6 pokušaj da se vraćanjem skakača u odbranu oslobodi neke od figura kao što je recimo lovac na polju f4. I zato se naša partija nastavlja na sljedeći način. Dolazi i beli skakač na polje e6. Crni pokušava da organizuje odbranu igrajući lovcem f6. Pritom gubi lovca na polju d1 da bi nakon pešaka b5, nemajući puno nekog izbora šta da igra, usledio napad beloga pešakom g3 i nakon vraćanja kralja na h5 novi pritisak pešakom g4. Sada kralj mora na h4 i to je bio kraj partije. Lovac, g3, šah i mat. Znači kralj je prosto bio uvučen u tu matnu mrežu iz koje mu nije bilo spasa. A kao što smo rekli, postojale su razne mogućnosti za nastavak ove partije i vratit ćemo se na taj potez kada lovac
Da je šah F7, videli ste da je u originalnoj partiji igrano kraljem G5. Umjesto kraljem G5, šta bi se dogodilo da je kralj krenuo na polje F6? Sami dolazak kralja na F liniju je prilika za napad. Top uzima tog pešaka dajući šah. Crni je u takvoj situaciji da mora da nešto žrtvuje, skakač F5 brani, ali nakon tog poteza slijedi prvo šah od strane skakača D5. Kralj prelazi na G5 da bi nakon tog poteza jednostavno skakač E6 dao ponovni šah i pritom izbacio kralja još jednom na H liniju, kralj H6. I našli smo se pred posljednjim potezom ove zanimljive varijante. U ovoj poziciji beli igra top uzima skakača otkrivajući napad lovcem i to je ujedno mat. Toliko što se tiče ove varijante. Ako se vratimo na taj originalni deo partije, lovac F7, vidjeli ste da je u partiji igrano kralj G5 i da je partija nastavljena, lovac uzima pešaka F4 dajući šah. Umjesto lovac uzima pešaka, moglo se igrati i skakačem E6 šah. Pritom bi kralj bio pomeren na H4, sada bi top mogao ukloniti pešaka F4, dati šah i još jedno prisiliti crnoga možda na odbranu stavljanjem lovca G4, pošto je onako to bila izgubljena figura. Sledio bi ipak napad pešakom G3 koji pomera kralja na H3 i usledio bi pobednički potez skakač G5, šah i mat. Zanimljiva situacija. Vraćamo se još jednom originalnom delu. Nakon kralja G5 vidjeli ste da je usledilo lovac uzima, da se kralj prebacio na G4, da je usledilo H3 pomerenje kralja i da je nakon tog poteza beli odlučio da igra kraljem H2. Umjesto kraljem H2 vraćamo se potez unazad. Šta bi se dogodilo da je prvo igrao pešakom G3? Žrtvovao bi svakako svog pešaka na polju H3, ali bi nakon skakač uzima lovca D1 pripretio dolaskom skakača na F2 i naravno ugrozio protivničkog kralja. Možda bi se partija nastavila, lovac uzima pešaka dajući šah, slijedi odbrana skakačem, kontra šah, da bi nakon lovac uzima, kralj uzima, jednostavno pripretilo dolazak topa na H1 sa šahom, zato crni pokušava da se izvuče kraljem, dolazi top na H1, stavlja svog topa na G8 u nadi da će lovac uzeti topa i spriječiti ovaj mat, ali ipak beli igra mudrije, lovac H5, šah i mat. I to je također jedna od zanimljivih varijanti. Vraćamo se još jednom originalnom delu. Nakon onog kralja H4 vidjeli ste da je beli igrao kraljem H2. Usledilo je skakač G6 i usledilo je skakač E6. Mogao je beli igrati i drugačije. Umjesto skakačem igrati pešakom G3. Pritom bi potisnuo kralja na polje H5. Možda bi usledilo spuštanje lovca na D2 praveći mjesto otvaranjem F linije. Crni pokušava da koliko toliko umanji pritisak žrtvujući svog lovca. Beli uzima tu figuru, biva uzet od strane kralja, ali slijedi ipak šah od strane drugog lovca. Kralj se vraća na H5 da bi usledio šah topom. Kralj se spušta na G4 pomerenjem topa, otkriveni šah, kralj F3, ali nema više slobodnih polja jer slijedi mat topom F1. I još jedna pobjeda belog. Ako se još jednom vratimo originalnoj partiji, nakon skakača G6, vidjeli ste da je u originalnoj partiji igrano skakačem E6 i da se partija nastavila lovcem F6, posle čega je igrano skakač uzima lovca D1. Umjesto tog poteza, šta bi se dogodilo da je beli prvo igrao skakačem D5? Možda bi crni morao da stavi topa, nudeći žrtvu topa za lovca, ali ništa zato, gubi prvo lovca na polju D1, slijedi prebacivanje lovca E5, slijedi nakon te žrtve lovca pešak uzima da bi možda pokušao da ipak povuče neku od figura stavljajući topa na F8 u nadi da će bar skakač uzeti tog topa, ali ništa zato, slijedi prvo šah lovcem G5, kralj H5 i slijedi
pobednički potez beloga, skakač d na f4, šah i mat, koristeći se, kao što vidite, vezanim skakačem na polju g6. I toliko od ovih, toliko o ovim varijantama, možda sam možda i neku propustio, ako imate i vi nešto zanimljivo, ova partija je takva koja, tako reći, pruža nevjerovatne mogućnosti za napad, skoro su sve kombinacije dobitne i vidjeli ste bezbroj zanimljivih varijanti koje nisu igrane u našoj partiji. Toliko, hvala na pažnji, veliki pozdrav, do narednog snimka.